Prelazimo na usvajanje zapisnika sa 6. i 7. razreda sedmice Skupštine opštine od 17. 12. 2014. i 20. 12. 2014. godine. Da li ima primjedbi na zapisnike? Nema. I stavljam na glasanje zapisnik od 17. 12. 2014. godine i 20. 12. 2014. godine. Ko je za? Tri da se pijam za, protiv? Nema uzdržan? Nema protiv da su zapisnici i koje? Prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Poslovnika. U materijalu ste dobili dnevni red. Po koje tačke se ukazujete? Poslovnike i tako da. Znate li svi dobro o čemu ja pričam i nemojte da se pravimo ovdje na gledanju.
Više gdje bi se, ne možda ne daju do rada. Aha, pozdravo. Mi vodiš od zdravstva. 48 nema. Nije ti mislim od zdravstva. Thank you.